Jedina ostaje bez javnih apoteka, odlučila je Gradska skupština. Javna zdravstvena ustanova Apoteke Semberija bit će likvidirana, a radnici i poslovni prostori ustupljeni privatnoj apoteci. Novi vlasnik preuzima i više od 5 miliona maraka dugova. Odbornici traže odgovornost za neshvatljivo velika dugovanja javne gradske apoteke. Skupština grada saglasila se da apoteka Viva Medic sa sjedištem u Kozluku kod Zvornika kao strateški partner preuzme poslove gradske apoteke Semberija. Oni na 15 godina preuzimaju svih 8 poslovnih prostora, inventar i zalihe, ali i 40 radnika i dugove koji premašuju 5 miliona maraka. Poznavaoci prilika smatraju da je apoteka svjesno gurnuta u finansijsku provaliju. Ova apoteka ima najatraktivniju lokaciju gdje je smješteno 80% timova porodične medicine i gdje ti pacijenti, vraćajući se od svojih porodičnih ljekara, zaista nailaze na tu apoteku i tamo uzimaju svu potrebnu terapiju. U Republici Srpskoj pozitivno posluje oko 400 apoteka, među kojima su i javne gradske apoteke. Da se mora utvrditi odgovornost onih koji su gradsku apoteku doveli do propasti, složili su se jednoglasno odbornici grada Bijeljina. Zaista je neshvatljivo da jedna apotekarska ustanova napravi više milijonski dug koji je danas preko 5 miliona maraka i još niko danas ne zna koliki je ukupan taj dug, niti ga može lako utvrditi. Apsolutno nemam ništa protiv da oni ljudi koji su napravili određene pod navodnim znacima kriminalne radnje, ako ih ima, auto ne ulazi, nek odgovare. Ugovor o preuzimanju poslovanja apoteke Semberija bio je prethodno ponuđen zdravstvenoj ustanovi Moja apoteka Banja Luka, ali se oni nisu izjasnili pa je za strateškog partnera izabran sljedeći kvalifikovani ponuđač Viva Medic. Jedan od razloga zašto su i ovi prvoplasirani odbili ponudu iz razloga što je na ovaj način notarski obrađen ugovora dao saglasnost i republički pravobranilac. I gdje postoji da se moraju radnici zadržati, rok izmjerenja obaveza to je 6 mjeseci. Paradoks o propadanju gradske apoteke u Bijeljini dopunjen je i činjenicom da je Skupština grada na istoj sjednici na kojoj je odlučila da apoteku preda privatnom partneru imenovala za direktoricu apoteke Semberija Vesnu Blagojević-Mirković, koja je prethodnih 6 mjeseci bila vršilac dužnosti direktora. Ona nije bila dostupna za komentar.